فأنا يبصرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نؤمره نناكسه في الخلق أفلا يعقلون. فما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحيق القول على الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يرد أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أن آمن فهم لها مالكون. وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها مشارب أفلا يشكرون. Htjeti umjeti, trebaju ljubiti da će slijediti imama, to činja rječima i htjeti mi hazad imam ili ja pristim za imam. Senita, šta je to sedmi sežda? Sedmi sežda je pad ljubiti se cilju istovremne grešak u kojoj smo nalazili najvrtice učinili. Sedmi sežda se čini tako da nakon predavanja slama na desnu stranu, odmah učinimo dvije sežde, zatim sjedne prouči sve kao na zadnjem sjedenju, i onda predamo slama na desnu pa na lijevu stranu i potom završimo namaz. Amelina, šta je sežda i tilavet? Vađebi učiniti seždu kada se prouče iz Kur'ana ajet sežda, to jest ajet u kojem se spominju sežde. Takvih ajeta u Kur'anu ima 14. Čini se tako što se odmah sa kijama u stekbir ide na seždu i zatim se prouči sve kao i na namasku sežda. Fida, to je nešto dvoumljeni na vas. Ako se nekoliko klanja po jedni prvi put u životu tvoj, po tome koliko je rekiata klanjao, pa ne možete donesi odluku, da li je na primjer klanjao 3 ili 4 rekiata, onda će namaz ponovo klanjati. Ali ako mu se to češće puta događa, onda će postupiti prema svom pretežnom mišljenju. Ako se ne može snaći, uzeti ono što zna sigurno da je klanjao, to je smanji prvi. U njegovom domu ili u kjavi. Mohamed Al-Salam je ušao šumek bez otpora, izjavio da oprašta sve u krim prijateljstva. Ova mesta je Mohamed Al-Salam je urodila velikim plodom jer su stanovnici Mekke primili islam. Medina, kada je bio opisan hadž? 10. godine po hidžu Mohamed Al-Salam je obavio svoj 20. opisni hadž. Za vrijeme njegovog boravka na Arefatu, Allah Dželešanu je objavio posebnu objavu. Nakon toga Mohamed Al-Salam je to ispričao prisutnim muslimanima i tada je održao svoj posljednji govor u kojem je rekao da su svi muslimani jednaki, da su svi muslimani građani, da je ljudski život vrijedan i blagodat treba znati. Profida, kada je umro posljednji poslanik Mohamed Al-Salam? U ponedeljak 12. grije bio levan 11. godine po 1908. juna 632. godine ispustio je svoju plemenitu dušu Mohamed Al-Salam, posljednji Božji poslanik, preselio se ovoga na putići svijet, izvršivši svoju tešku misiju koju mu Allah Dželešanu povjerio. Delima, ko su bili ulemai vaši bili? Prva četvorica halifa koja su vladali islamskom državom nakon smrti Mohamed Al-Salama nazvani su Hulefa i Rašidi. To su Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman i Hazreti Ali radijallahu anhu. Oni su vladali oko 30 godina, od 631. do 661. godine po Isau alejhiselam. Amra, zašto nas je stvorio Allah Dželešanu? Allah Dželešanu nas je stvorio samo da njemu ibadet činimo, da ga obožavamo i da mu ništa ravnim ne smatramo. Allah Dželešanu kaže, čini i ljudi sam stvorio samo da mi se klanjaju. Sura Zarijat 56. ajet. Muhammed Aleyhisselam kaže, pravo Allahu Dželešanu i njegovim stvorenjima je da se u njemu robuju i klanjaju i da mu ništa ravnim ne smatraju. Da, prisutan je. A dokaz za to su riječi Allahu Dželešanu. Većina ovih ne vjeruje Allahu, nego drugi njemu smatra ravnim. Sura Yusuf 106. ajet. Rekao je Allahu poslanik Aleyhisselam. Neće nastupiti sudnji dan dok se promene i zbog umeta na pridruženju gošćima dok se ne počuo klanjati dolim. Zikija, da li je dobra ibadet? Da, dobra ibadet. Rekao Allah Dželešanu. Gospodar baš je rekao, pozovite mi i zamolite, ja ću vam se odazvati. Oni koji iz oholosti neće da mi se klanjaju, uće sigurno od hendem poniženi. Mu'min 60. ajet. Rekao Allah poslanik za Allah alaihi wa sallam. Da, dobra ibadet. Sanel, da li mrtvi čuju kad ih neko doziva? Ne čuju, rekao je Allah Dželešanu. Ti nemaš mrtve dozve, ni guhe kada se od tebe okrenu.
sura 52. ajet. Rekao je Allah Dželešanu, ti ne možeš Adamu grobovima dozvjeti. Fatih 22. ajet. Smajle, kakav je stav Islama prema sihru, čaroni, to je čaranju, vraćanju, kako? Sihr je dio nevjerstva, rekao Allah Dželešanu. Šeitan su nevjernici, učeći ljudi sihr, to jest vraćbin, to je sihr, sura Bekare 102. ajet. Rekao Allah poslanik, dajte se od sedam velikih grijeha, to je širk, sihr, ubijanje osmijenu pravog Boga, uzbavanje kamate, uzbavanje i metka, siročit, bježanje sa pojednog polja i ugovaranje čistih bezvoljnih vijeta. Allah se vam kaže, nadavajte svoje djece lijepo imena jer ćete se na sudnjem danu prozivati po svojim imenima i imenima svojih očeva. Davanje imena ima svačni islamski karakter. Sve pita od djetetova rađenja djece se okupa, lijepo uče, zatim se okrenu prema kibru, proučuju se Eza na desno, a i kamen na lijevo uhe. Na lijevo uho. Poslije toga prouči se jedan odlomak iz Korana i Dova. Ovakav islamski način odjevanja ima obvezuje roditelje da odgajaju djecu u duhu Islama. Rita, već sam nešto sabru. Sabru to je strpljivo spada u etičke vrijeme muslimana. Ovo lijepo i subini govori veliki broj kuranskih hajata u kojima se među ostalog ističe. Najveći je junak onaj koji se savlada u srđbi, a najbrži je Allah Dželešanu gleda onaj koji je opusti, a ima mogućnost da kazni. Allah Dželešanu kaže, mi ćemo vas staviti u iskušenje, strahom, glađu, gubitkom i menjetke života i plodova, pa opet u istrpljive i izdržljive. Sura Bekare 155. Enisa, već sam ti našao stid. Stid je jedan prirodni svoj kojeg čuva družnih djela. Muhammed Aleyhisselam je rekao, stid je sastavni dio imana. Onaj ko nema stida nema ni pravog vjerovanja i ko se ne stidi svijeta, taj se ne stidi ni Allah. Dobro. Senita, već sam nešto o pouzdanju Allaha Dželešanu. Musliman ima puno pouzdanja u Allaha Dželešanu kada se svoje strane učinio sve što je mogao. Allah Dželešanu kaže, ko se pouzda u Allaha, on mu je dovoljan. Sura Talak 3. ajet. Allah Dželešanu bi još rekao, kada se nešto odlučiš, osloni se na Allaha, jer zaista Allah Dželešanu voli one koji se na njega oslanjaju. Sura Ali Imran 159. ajet. Medina, ti će nam reći nešto o mržnji? Mržnja je iz neopravdanog razloga i strogo zabranjena, to je haram. Allah ako za mržnju postoji opravdan razlog, po islamskom učenju bolje je oprostiti nego mrziti. Muhammed Aleyhisselam je rekao, nije dozvoljeno muslimanu mrziti brata više od 3 dana. Kada prođu 3 dana, neka mu ne zove selam, a ako primi obojicu će biti nagrađen. Ako ne primi, grijeh ostaje na onom drugom. Kada se mrzim više od 3 dana, se služe. Ako u autu budu u autu, da li se čuva? Ajde, ne, ja ovo ne mogu. Ja sam sva trezen, ja ovo ne mogu. Moraš ti, hoći nas je. Ajde, da, kako je? Ovo je sama zraka. Ja sam sva trezen.
tako to, kids. Nisam je ni znao dobro, maš. Ja sam znao. Ćemo minimum. Pozdravim. I hajmo sad, nemoj dođu preko. A gdje budu kad završiš tom prednog? Bar malo da prosim. Gdje majka, sad da majka dave, čekaj. Evo majka daje. Čekaj da idem. Daj, mama. Oni, daj. Evo, na ovom fitru špenu, mogu da to sviđa. Evo. To je strina. Strina. Idaju kod auta. Aj zove mi jedan kod auta, brad. Ja idem. Ali Dina. Dina viče. A nema, kod auta nema. Šta piše? A piše. Evo i majke, Dino. Evo i majke, evo majke. Evo strike, evo strike. Ajde unutra. Ajde, evo mi još prođe. Miro, viče ovaj maram. Ja, samo maram, samo za ljubav. Da je isto. Da je bar 10 ostavi tamo. I da vam budem sa srećom. Šta ti ne voliš? Čija li si ti, jel? Ne znam, ja. Amra. Aj uđi unutra. Ima i vamu marama. Ovo. Ajmo vamu pare. Ne, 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 ne,
Ma ne moraš sve, ti se mira, ti. Ne moraš sve, brat. Strpaj u tu kvastiku. Jel to vi počeli majki da izadivati? Nemojte uho probadati. I'm Ну, вот, хорошо. Я не знаю.